svjedočimo vremenu globalnog i političkog i ekonomskog prestrojavanja. Kako se u svemu snaći, izazov je i za privrednike. Da bi preduzeće bilo uspješno na zahtjevnom globalnom tržištu, neophodna je savremena tehnologija, ali i kvalitetna radna snaga u koju se mora ulagati. Prepoznali su to mnogi domaći izvoznici. Večeras govorimo o privrednicima iz Prijedora, kojima na ruku ide geostrateški položaj, blizina Evropske unije i saobraćajna povezanost. U toj regiji metalna i drvna industrija su glavne privredne grane gdje je zaposleni najveći broj radnika. Uslove koje su im ponudili, mnoge su i vratili iz inostranstva. Na koji način zadržavaju radnike i koje pogodnosti Prijedor nudi potencijalnim investitorima, u prilogu Borisa Andžića. Drvna industrija jedan je od pokretača razvoja Prijedora. U gradu je sve više drvoprerađivačkih preduzeća s visokim stepenom finalizacije proizvoda. Kompanija Masterwood osnovana je prije 18 godina. Danas uspješno posluje. Njihova proizvodnja kreveta od bukovog masiva osvojila je zahtjevna tržišta zapadne Europe. 90% izvoz kod nas zastupljen, znači to je zapadna Europa, Austrija, Njemačka, Francuska, dio robide za Španiju, Slovačka, Belgija, susjedne zemlje, Srbija, Hrvatska, naravno domaće tržište, nešto, čak smo i do Izraela, eto, izvozili sad, nadamo se da ćemo otvoriti neka nova tržišta, recimo Grčka, Bugarska, Mađarska, to nam je u nekom cilju. Ipak, širenja proizvodnje nema bez kvalifikovane radne snage. U ovom preduzeću trenutno je zaposleno 90 radnika. Potreba za dodatnim radnicima postoji, međutim, do njih se teško dolazi. Naročito do kvalifikovanog kadra. U suštini, mi sami ovdje proizvodimo sebi radnike, pravimo od njih majstore, znači imamo tu, da kažemo, dobru bazu starijih radnika, obučenih, i onda uz njih te nove radnike, mlađe, obučavamo, guramo, gledamo isto tako, znači, obuke sa strane, tipa recimo što Preda organizuje, ne znam, obuka za SolidWorks, crtanje, modeliranje, CNC operatera. Aleksandar Komosar, radnik ovog preduzeća, prošao je obuku i osposobljen je za CNC operatera i programera. On je zapravo povratnik u ovu kompaniju. Nakon što je u Masterwoodu radio određen period, odlučio je da sa porodicom preseli u inostranstvo. Tamo je proveo 4 godine, međutim, uvjerivši se da na zapadu nije sve tako sjajno kao što se govori, odlučio se vratiti. Nije baš tako vani kao što se čini. Mislim, morao sam probati, svi jednom odu. Ja sam probao, bio sam 4 godine, nije to, nije mi se svidilo. Ponudili smo ovdje, ajmo reći, bolje uslove, čak nego tamo. Nema šta, ja i žena vratili smo se ovdje, već smo 3 godine tu. Tamo smo uvijek Bosanci i uvijek si onaj sa strane. Nikad se ne može istaći. Ne možeš se istaći, uvijek sa naj sa strane, ne znam koliko da znaš toga, koliko posla da znaš, uvijek si ti Bosanac sa strane. Zbog tog iskustva, kaže, iako i dalje ima ponude za ponovni odlazak u pečalbu, o tome ne razmišlja. Ovdje su mu obezbijeđeni odlični uslovi za rad, uz platu koja je, kako ističe, itekako zadovoljavajuća. Solidno se može živjeti, sad sve zavisi od čovjeka do čovjeka, ko hoće napredovati, ko hoće nešto više, naravno može na uštaju tu. Također ja držim isto obuke na CNC-u, pa nije bitno, jel neko sa strane dođe ili neko od naših ljudi prijavi se, misli da bi se našao na CNC-u, da bi tu radio, ništa, pokuša, ako hoće veću platu, imaju tu neke mašine koje su više plaćene, zavisi sve od čovjeka do čovjeka ko šta hoće. Aleksandar nije jedini primjer. U ovom preduzeću, koje je među 50 strateških u Srpskoj u drvoprerađivačkom sektoru, još i onih koji su se vratili iz inostranstva. Svjesni su u Masterwoodu značaja obučene radne snage i rade sve da je zadrže, ali i da osposobe novu. Radnici ih rijetko napuštaju. Recept je, kažu, u obezbeđivanju dobrih uslova za rad, ali i poštovanju radničkih prava. Prva stvar je plata, dobra plata, redovna plata, doprinosi. Mi pored toga, znači, imamo obezbeđen prijevoz za naše radnike, imamo, znači, obrok obezbeđen, tu smo pre par godina, znači, napravili svoju kuhinju. Gledamo da im uvedemo, ne znam, kolač, voće, što se tiče, ne znam, opreme potrebne za rad, znači to sve mora imati obezbijeđeno, znači to ne smije da fali, znači uslove. Slušamo u suštini, znači slušamo njih, šta oni kažu, zahtjeve njihove, i gledamo, znači da to sprovedemo u djelo, znači dobar radnik, zadovoljan radnik je krucijalno za poslovanje. U vremenu kada se BiH suočava s velikim odlivom radne snage u zemlje Europske unije, što poprima alarmantne razmjere, sve više primjera onih koji su došli iz suprotnog pravca i ovdje grade karijeru. Jedan od njih je i Mirsad Ramić.
Nakon 12 godina provedenih u Švajcarskoj, 2004. godine vratio se u Prijedor i osnovao preduzeće za obradu metala. Sa sobom je, kaže, donio samo znanje i veze s ljudima sa zapada. Krenuo je sa 4 zaposlenih. Tako da smo mi, zahvaljujući konekciji s našim ljudima vani, proširivali posao i zapošljavali ljude iz godine u godinu, s tim da je to sad došlo na nekih 120 ljudi, gdje imamo široku lepezu obrade metala, od mašinske obrade do pravljenja različitih sklopova, segmenata u autoindustriju, u prehrambenoj industriji. Danas proizvode čak i električne motocikle i toplotne pumpe, uglavnom za izvoz. Ono što je naročito interesantno jeste činjenica da je prosjek godina zaposlenih u ovom preduzeću 30. Oslanjaju se na mlade, sposobne i obrazovane radnike kojima pružaju i mogućnosti za napredovanje. Obučavaju ih za rad u ovoj oblasti, u skladu s potrebama radnog procesa. Kažu, ko od zaposlenih želi da ide u inostranstvo, vrata su mu otvorena. Nismo nešto ni posebno, ako čovjek želi da ide, da ga sputavamo, pustimo da neka ide. Mislim da je rješenje našeg podnevlja ovoga u budućnosti, da ljudi imaju slobodu da odu gdje hoće, da vide sami šta je to vani, je li to tako kao što se priča ili ne, a naše je da se trudimo da dajemo što bolje uslove. A uslovi koje radnicima pruža Cromex su izuzetno dobri, tvrdi Željko Kečar. Ovdje je zaposlen 7 godina na poziciji tehničara za razradu novih projekata. Evo, 7 godina dokaz samo da je sve u redu i da sam zadovoljan s tim što imam ovdje trenutno i nemam planu ništa dalje da idem bilo gdje ili ostajem tu, tako da nadam se da će sve u budućnost da bude kao što je do sad bilo. Mislim da svako ko ovdje može da ostvari neke svoje ciljeve u poslovnom smislu, nema uopšte nikakve razloge da odlazi odavde. Jer gdje može ljepše da bude osim tamo gdje je čovjek rođen? Prijedorski uspješni poslodavci znaju kako zadržati radnika, a isti cilj ima i Prijedorska gradska uprava. Svjesni su posljedica odliva mladog i radno sposobnog stanovništva. Zbog toga se trude da im obezbijede zadovoljavajuća radna mjesta. Kadrovi neophodni na tržištu rada, osim redovnim školovanjem, stvaraju se i besplatnim kursevima i prekvalifikacijama, uglavnom u prijedorskim srednjim stručnim školama. Značajno smo ulagali i u naše srednje škole, stručne srednje škole, gdje smo u posljednjih nekoliko godina uložili preko 600.000 konvertibilnih maraka u opremanje kabineta za stručnu nastavu. Upravo takav kurs završen je nedavno. 7 polaznika osposobljeno je za upravljanje CNC mašinama u oblasti drvne industrije, a još 14 upisalo kurs za upravljanje CNC mašinama u metaloprerani. Besplatan kurs prošao je i Boban Đurić. Imao sam ranija iskustva u preradi drveta i samom CNC obukom i zato sam i odlučio. U stvari, firma me predložila za ovaj kurs. Veoma sam zadovoljan sa svim kako je sve proteklo. U proteklom periodu, u proteklih godinu dana, realizovano je 6 ciklusa obuka koje je prošlo 66 ljudi, 66 polaznika. Obuke su bile iz oblasti neformalnog obrazovanja. Obučavaju se i novi kadrovi iz oblasti kreativnih industrija, prevashodno web i grafičkog dizajna, za što vlada veliko interesovanje. Ipak jedan od glavnih zadataka jeste privlačenje investitora, koji bi otvorili nova radna mjesta. Glavni adut je činjenica da se Prijedor nalazi na odličnoj geografskoj lokaciji, samo 30 km od Evropske unije. Grad je razvio i čitav niz mjera da privuče ulagači. Grad Prijedor je razvio niz instrumenata za podršku privredi. Jedna od tih je Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora, Preda, koje funkcioniše i infocentar za investitore. Također imamo i radnu grupu za podršku investitorima, kao i niz financijskih instrumenata koje podržavamo, kao što je zapošljavanje, financijski poticaj za zapošljavanje novih radnika, zapošljavanje mladih, visoko obrazovanih, samozapošljavanje, nabavka opreme, mašina i alata, kao i industrijske zone koje pružaju niz pogodnosti. U gradu je ukupno 5 industrijskih zona u kojima se investitorima u svu neophodnu komunalnu infrastrukturu nudi zemljište po povoljnim cijenama. Jedna od njih, Celpak, potpuno je popunjena. Sa zadovoljstvom mogu reći da će 3 nove domaće firme početi s radom uskoro u zoni Celpak. Oni po nekim mojim saznanjima treba da počnu da zapošljavaju 50 do 60 novih radnih mjesta. Popunjava se i kapacitet nove industrijske zone Aerodrom, gdje je u toku izgradnja hale površine 6400 kvadratnih metara. U novoformiranoj industrijskoj zoni na Prijedorskom aerodromskom naselju u toku je izgradnja hale u kojoj će biti otvoren proizvodni pogon italijanskog preduzeća za proizvodnju kabina za poljoprivredne mašine.
Već naredne godine ovdje će biti zaposleno 50 Pridorčana, a u narednom periodu s proširenjem proizvodnje posao će dobiti njih više od 100. Jedan od zadataka je i konstantno poboljšanje ukupnog poslovnog ambijenta u gradu. Tome će svakako doprinijeti izgradnja autoputa Prijedor-Banja Luka, koja bi trebalo da bude završena na proljeće 2026. Tako da će to u mnogome smanjiti, ubrzati protok robe, smanjiti troškove pri transportu tih robe i transportu ljudstva, pošto mi očekujemo da bi se sa izgradnjom autoputa i uređenjem brze ceste Prijedor-Dubica značajan broj radnika iz susjednih gradova i opština mogao bi naći svoje zaposlenje u gradu Prijedoru. Prijedorski privrednici smatraju da je jedna od mogućnosti koju bi trebalo posvetiti više pažnje, stvaranje kontakata i bolje saradnje s našim ljudima u dijaspori, koji su sasvim sigurno spremni da ulažu u rodni kraj. Ne znam kakve su mogućnosti zakonski, jel to postoji, ali ja bi recimo dao subvencije, koliko je država jaka ili koliko je lokalna zajednica jaka, da kažemo, evo, pa ako se vrati jedna familija naša recimo iz Austrije, Njemačke, i želi da pokrene biznis, daje mu 2 godine da radi bez poreza, daje mu i financijsku podršku. Možda će neki reći o tom, daj, još da dajemo ljudima sa zapada. Ali pazite, taj čovjek koji bi došao i pokrenuo biznis neki ovdje, on bi donio sa sobom i neke vrijednosti, konekcije sa tim zapadom. Ovo je zadatak koji stoji pred nama, ali privrednici ističu da je glavni zadatak sprečavanje odlaska domaćeg radno sposobnog stanovništva, koje je zapravo naš najveći potencijal. Ono što kaže jedan investitor, firma koja će biti otvorena na Erdovskom naselju, ono što je njega privuklo, a promijenio je dosta zemalja, ima svoje pogone, dosta zemalja je da ne poznaje i bolje radnike i bolje ljude nego sa ovih prostora. Znači, ja vjerujem da je naš neki ljudski kvalitet i sve ovo što radi grad i republika, da će to u narednom periodu privući još veći broj investitora. A ti investitori morali bi radnicima da ponude dobar radni ambijent sa primanjima koja bi ih zadržala ovdje. Potencijala je zaista mnogo, međutim bez radne snage sve je uzalud. Ohrabruje činjenica da je mnogo onih koji se poučeni negativnim iskustvima sa zapada vraćaju u rodni kraj gdje pronalaze zaposlenje. Međutim, glavni zadatak svih jeste da obezbijede adekvatne uslove kako bi se ovdje i zadržali.